U tehničkoj organizaciji šahovskog kluba Handicap danas je održan peti tradicionalni božićni šahovski turnir na kojem je učešće uzelo 16 takmičara. Domaćin turnira bila je opština Istočna Iliđa u čijim se prostorijama i odigrao turnir. U saradnji sa ovim šahistima mi smo im izašli u susret i dali salu i pristali da budemo organizatori ovog božićnog turnira. Naravno, opština kao i svaka lokalna zajednica je zainteresovana da se što više dešavanja dešava na području, na njenom području, i u svakom slučaju i šah kao jedna plemenita igra našla je prostora. Momir Ašanja, glavni sudija na turniru, nam je rekao da učestvuju samo članovi šahovskog kluba, te da će se igrati po švajcarskom sistemu sa tempom igre 15 minuta po igraču. Pravo učešće na ovom turniru uzelo je 16 takmičara, s obzirom da na ovom turniru učestvuju samo članovi šahovskog kluba. Turnir će se igrati po švajcarskom sistemu, znači 7 kola sa tempom igre 15 minuta po igraču. Vidjeli ste ko su prijavljeni, kakav je kvalitet, da li ste zadovoljni, ko su favoriti? Pa kvalitet je, mogu reći, dobar. Imamo i tu i majstorske kandidate, i majstore, i prvokategornike, i tako da je, imamo i omladince, i tako da će turnir biti veoma jak. Učešće na turniru je uzeo i sveštenik Milorad Vujić, koji je i predsjednik novoformiranog omladinskog šahovskog kluba MAT. Došao sam i učestvujem na ovom turniru. Namjera mi je da učestvujem na budućim šahovskim turnirima kao i moji puleni. Naime, ovaj naš grad je bogatiji za jedan šahovski klub, omladinski šahovski klub MAT, i u narednim turnirima, bilo da se radi o turnirima koje se održavaju u praznične dane, povodom praznika naših hrišćanskih ili nekih drugih turnira, učestvovaće i oni koji i treniraju ili igraju u omladinskom šahovskom klubu MAT. Uskoro će biti održani šahovski turnir u organizaciji omladinskog šahovskog kluba MAT, na kojem će se takmičiti i osnovci. Svetosavski turnir škola, ekipa osnovnih škola sa područja istočnog Sarajeva će biti 26. januara ove godine u parohijskom domu, i tu će učestvovati osnovne škole. Pripremili smo i nagrade za pojedince i ekipe i nadam se da će to biti tradicionalni turnir, da bismo među mladima i omasovili tu igru i dobili nove zaljubljenike ove drevne šahovske igre. Prvi potez na turniru je povukao Zoran Avram, načelnik za financije opštine Istočna Iliđa, a i sam je uzeo učešće na ovom turniru, za koji reče da se nada da će iz godine u godinu biti sve kvalitetniji.